Obuka ovlašćenih lica za postupanje po zahtevima za slobodan pristup informacijama od javnog značaja na temu slobodan pristup informacijama od javnog značaja, zakonodavstvo i praksa održava se uz podršku multidonatorskog projekta Podrška jačanju vladavine prava u Republici Srbiji, koji je predstavljen juče također u zgradi Novosadskog parlamenta. Povod je trenutno aktuelno stanje u oblasti pristupa informacijama od javnog značaja, rekao je poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka. Srećen sam da je do toga došlo zahvaljujući saradnji sa Međunarodnom agencijom za borbu protiv korupcije i Austrijskom razvojnom agencijom ADA i u dogovoru sa njima obići ćemo nekoliko gradova i opština u Srbiji da jednostavno, kako se to kaže, dođemo na noge što većem broju građana, pre svega i predstavnika organa vlasti. Pored poverenika Marinovića, obuke sprovode Rosana Lemut-Strle, predavačica iz Slovenije i pomoćnica generalnog sekretara Sektor za žalbe i izvršenja u oblasti pristupa informacijama od javnog značaja Slavoljubka Pavlović. Cilj obuke je da ovlašćena lica za postupanje po zahtevima za slobodan pristup informacijama od javnog značaja organa javne vlasti upoznaju sa aktuelnim zakonskim rešenjima u Evropskoj uniji Srbiji i osposobe za pravilnu primjenu zakona o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja. Da ih upoznamo sa novinama zakona koje su primjeni od 2022. godine, jer neke su dosta dobro zaživele, ali neke još nisu, pa da im ukažemo na mogućnosti kako da ih primenjuju. Na ovim obukama bit će reči i o onome što, nažalost, prema rečima Marinovića, više od godinu dana okupira praktično sve organe vlasti kada je u pitanju slobodan pristup informacijama od javnog značaja. A to je sistemska zloupotreba prava koja je do te mere uzela maha da faktički ugrožava i samo pravo i ostvarenje prava. Upoznat ćemo prisutne zapravo šta je uzrok tome, koji su koraci da bi jednostavno uspeli da se izborimo sa tom pošasti, šta je do sad učinio poverenik i šta su naredni koraci. Terenske obuke koje se u sklopu projektne podrške realizuju u 4 odabrane jedinice lokalne samouprave posebno su, kako je rečeno, značajne za podizanje kapaciteta u primjeni zakona o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja, a također imaju za cilj i podizanje svesti šire javnosti i informisanje građana u ovoj oblasti.